primarius dr. Goran Čerkez, pomoćnik federalnog ministra zdravlja, dr. Sanjin Musa, šef službe za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine i profesor dr. Teufik Goletić, šef laboratorije za molekularno genetička i forenzička ispitivanja. Posljednja tri tjedna došlo je do značajnog pogoršanja epidemiološke situacije, posebno u kantonu Sarajevo. U kantonu Sarajevo je povećanje da je to 4 do 5 puta više od kantona koji ga slijedi. U ovom trenutku vidimo, kažem, i rast u Tuzlanskom i rast u kantonu Zapadno-Hercegovačkog i Hercegovačko-Neretvanskom i to nas tjera ponovo na jedan oprez. U posljednje vrijeme došlo je do drastičnog nepridržavanja mjera. To je posebno bitno za kanton Sarajevo, kažemo, jer kanton Sarajevo administrativni centar, svakodnevno ulazi veliki broj osoba u kantonu Sarajevo i izlazi veliki broj osoba. Mi iskreno očekujemo od naših kolega u kantonu Sarajevo da donesu i restriktivnije mjere, ali i ne samo Sarajevo, nego i u ovim drugim kantonima kojima je evidentno da dolazi do porasta i do problema posljednjih sedmica ili dana. Možemo biti zadovoljni jer možemo reći da ulazimo tek u drugi val za razliku od mnogih zemalja u region koji već imaju, evo, Srbija je najavila ulazak u četvrti val, bez obzira na broj vakcinisanih ljudi, Češka također. Prema tome, uspjeli smo do sada da iskontrolišemo, nadam se da ćemo uspjeti ovo, ali samo možemo zajednički. Federalno ministarstvo zdravstva kontinuirano zajedno sa DRC-om, znači Danish Refugee Councilom, radi na kontroli zdravlja praktično migrantske populacije, da u ovo vrijeme migrantske krize da smo mi napravili preko 61.235 screeninga te populacije, da smo preko 532 osobe uputili u simptomatsku izolaciju, dakle bili su u izolaciji zbog sumnje, 361 je testirano na koronavirus u kolektivnim centrima i da smo imali 31 pozitivan slučaj.